4. juna veliko spremanje Srbije. Postoje dva razloga da ne dođete. Ako vam ne smeta poraz ili ne volite Srbiju, opravdanja i izgovori ne važe. Ako svako od nas uradi pomalo, zajedno ćemo uraditi mnogo. Svi zajedno, jedan tim i da niko ne otkaže. Očistimo Srbiju, zajedno! Između grada i kompanije Voj put danas je potpisan ugovor o izgradnji puta Bački Vinograd i Muškatla ulica. Ovaj put gradi se u okviru IPA programa prekogranične saradnje Srbija-Mađarska ukupne vrednosti 1,4 miliona evra. Program se realizuje od juna prošle godine, a trebalo bi da bude završen do kraja novembra. I značajno je za nas iz ovog regiona iz prostog razloga što je dalja ambicija sa ovim putem zapravo da se tu otvori jedan granični prelaz koji će za sve ljude iz ove regije služiti onim letnjim mesecima kada je Horgoš prezagušen različitim putnicima, putnicima iz južnog dela Balkana, iz Turske, ljudi koji odlaze sa godišnjih odmora ili dolaze iz Grčke. Dakle, jedno veliko rasterećenje za sve nas koji smo ovde vezani nekim drugačijim vezama i sa Segedinom i sa Južnom Mađarskom sa Čongrad županijom. Ugovor koji je danas potpisan je vredan nepunih 31 milion dinara i to je prvi ugovor ove vrednosti koji je rađen po proceduri javnih nabavki Evropske unije. Ovdje moram da kažem s aspekta ovog puta, ono što je veoma značajno je da smo na jednom međunarodnom konkursu po pravilima i procedurama Evropske unije dobili posao, uradili ponudu onako kako se to očekuje od ponuđača koji radi po ovim procedurama, otvorili jednu stranicu u gradu u kojoj smo poprilično prisutni od 46. godine, zadnjih godina možda ne toliko u izvođačkom delu, ali mislim da je ovo jedan početak i najava dobre saradnje između nas kao izvođača koji možemo pružiti kvalitet koji se traži po ovakvim programima, po izgradnjama infrastrukturnih objekata i daleko većih novčanih razmera i sa aspekta količina materijala, dinamike gradnje, onoga što treba uraditi, smo apsolutno svesni da možemo da odgovorimo svim zahtevima. Tu smo da kako gradu, tako i pokrajini damo sve ono što se od nas očekuje u smislu infrastrukturnih objekata, a mislim da ćemo ovih 45 dana pokazati da možemo da uradimo i više i bolje od onih koji misle da su takmaci Voj putu. Kompanija Voj put će za 45 dana izgraditi 1650 metara puta, širine 7,5 metara. Biće to put četvrte kategorije na kome će dozvoljena brzina biti 50 km na čas, s tim da se očekuje da će ubrzo po izgradnji biti izvršena prekategorizacija u međunarodni put. Situacija na domaćem tržištu pšenice u ovom trenutku je potpuno stabilna. Imamo sasvim dovoljno hlebnog žita do nove žetve, izjavio je za Tanjug ministar poljoprivrede i trgovine Dušan Petrović. Što se tiče procene ovogodišnjeg roda pšenice, Petrović je rekao da će prosečan prinos biti na prošlogodišnjem nivou ili će zabeležiti blagi rast. On je podsjetio da je vlada u martu donela odluku o tromesečnoj zabrani izvoza pšenice iz Srbije zbog toga što je nacionalni bilans bio poremećen posle prošlogodišnje žetve. Plan je bio da se izveze 500.000 tona pšenice, a već početkom marta taj izvoz je premašio 650.000 tona, precizirao je Petrović. Prema njegovim rečima, da takva odluka nije doneta, mi danas ne bismo imali domaću pšenicu i morali bismo da je uvozimo, što bi nužno dovelo do povećanja njene cene kao i cene hleba. Petrović je ponovio da sa osnovnim životnim namirnicama, a pre svega hlebom, nećemo imati nikakvih problema, dodajući da će situacija na tržištu te osnovne namirnice biti potpuno stabilna. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će sutra na šalterima svih pošta u Srbiji početi isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima, kao i privremene naknade raseljenim licima sa područja Kosova i Metohije. Dinar je danas drugi dan za redom nastavio da jača prema evru i to za 71 paru ili za 0,72%, tako da je zvanični srednji kurs 98,27 dinara za 1 evro. To je nova rekordna vrednost srpske valute u ovoj godini, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar se tako približio vrednosti koju je imao od 28. januara prošle godine, kada je srednji kurs bio 98,05 dinara za 1 evro.
Obaveštavaju se građani i pravna lica da je gradonačelnik grada Subotica na predlog Komisije za građevinsko zemljište doneo odluku o raspisivanju javnog oglasa za prodaju građevinskog zemljišta u javnoj svojini radi izgradnje, to jest za prodaju građevinskih placeva za izgradnju objekata. Neizgrađeno građevinsko zemljište u javnoj svojini koje se po ovom oglasu otuđuje pravnim i fizičkim licima po tržišnim uslovima, planskim aktima, namenjeno je za izgradnju porodičnih stambenih zgrada, individualnih, dvojnih i nizova zgrada, stambeno poslovnih i poslovnih zgrada i garaža. Neizgrađeno građevinsko zemljište koje se po ovom oglasu nudi zainteresovanim licima nalazi se u sledećim mesnim zajednicama: Novi Žednik, Bikovo, Gat, Peščara, Mali Radanovac, Aleksandrovo, Hajdukovo, Željezničko naselje, Prozivka, Bajmok, Palić i Ker. Zainteresovana lica za kupovinu koja žele detaljnije da se informišu o uslovima za javno nadmetanje mogu to učiniti putem telefona na broj javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Subotice 666384 ili neposredno pristupe u sobu broj 4, Trg Republike broj 16, zgrada Borova od 10.30 do 12.30 časova svakim radnim danom osim subote najkasnije do 25. maja. Udruženje za zaštitu građana Spas iz Subotice pre dve godine je podnelo krivične prijave Republičkom javnom tužilaštvu protiv lica koja su zloupotrebila svoj službeni položaj i otuđila državnu imovinu od preko 13.000 kvadrata u periodu od 1995. do 2001. godine. Kako niko od nadležnih organa nije reagovao tim povodom, Udruženje Spas je podnelo krivične prijave protiv lica iz pravosudnog sistema. Krivične prijave podnete su Republičkom javnom tužilaštvu, Specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Naše udruženje za zaštitu prava građana Spas Subotica je podnelo krivičnu prijavu protiv lica iz pravosudnog sistema, odnosno tužilaca, sudija i tako dalje, koji nisu postupali po predmetima koji su se odnosile na ukazivanje tog kriminalnog otuđenja državne imovine. Moram da naglasim da otuđenje državne imovine i zloupotreba službenog položaja tih lica koja su bila u određenim momentima na raznim funkcijama i odlučivali su baš o tim krivičnim prijavama nikada ne zastareva. Više javno tužilaštvo u Novom Sadu je sada pokrenulo postupak nakon našeg uvida u predmet da se utvrdi na koji način i kako je bez saglasnosti Vlade Republike Srbije otuđivan poslovni prostor, stambeni, gradsko građevinsko i poljoprivredno zemljište u opštini Subotica za ovaj period od 1995. godine do 2001. kao i do današnjeg dana. Deo sredstava prikupljenih na prošlogodišnjem gradonačelnikovom balu u iznosu od 300.000 dinara utrošen je za kupovinu takozvane elektronske lupe za potrebe članova Udruženja slepih i slabovidih. ZoomX skener koji služi za skeniranje tekstova, njihovo podešavanje kako bi slabovide lica mogla da ih pročitaju, a slepi da ih slušaju, gradonačelnik Saša Vučinić danas je predao na upotrebu udruženju koje okuplja 720 članova iz 6 opština. Meni je jako drago da smo u prilici da pomažemo ovakve organizacije koje brinu o ljudima kojima je pomoć potrebna, koji žele i imaju sve kapacitete da se uključe u društveni život, ali prosto zbog nedostatka koje imaju moraju da to rade sa specijalnom opremom i uz specijalnu pomoć i grada i zajednice. Udruženje slepih i slabovidih inače ove godine obeležava 60 godina postojanja i rada. Tim povodom će biti organizovan niz kulturno-sportskih manifestacija, među kojima je prvi koncert Subotičkog tamburaškog orkestra koji će se održati u petak u Velikoj većnici gradske kuće od 19:30. Pokrovitelj koncerta je grada, ulaz na njega je besplatan. Pozdravnim govorom Duje Runja, pedagoga u predškolskoj ustanovi Naša radost i gradonačelnika Saše Vučinića, u Velikoj većnici gradske kuće svečano je otvoren četvrti po redu međunarodni letnji festival dvojezičnosti u vrtićima Sommerfest, na kojem će nastupiti deca predškolskih ustanova iz Baje, Osijeka, Sombora i Subotice. Ovo je četvrti Sommerfest koji se prvi put organizuje u Subotici. Moraju reći da se to nalaze predstavnici predškolskih ustanova iz više gradova, konkretno dva vrtića iz Baje, jedan vrtić iz Osijeka i jedan vrtić iz Sombora i naravno i Subotice. Ovo bismo hteli pokazati jednu baštu koja ima raznobojno cveće, opojnog mirisa, a da pokažemo i prikažemo kako deca mogu učiti jezik, kako je to blagodat koje nam pripada i kako je to imperativ vremena u kojem živimo, a da ne naškodi maternji jeziku,
a sasvim sigurno hteli smo također vratiti jedan deo dug prema istoriji, jer nemački jezik, nemačka kultura na ovim prostorima beše sastavnica života dugo vremena i mislimo da je to najbolje i da danas sutra sigurno nemački kapital će dolaziti ovde i mislim da su pojavili interes iz praktičnih razloga da bi roditelji se opredelili za nemački, iz praktičnih razloga da bi mogli danas sutra zaposliti to dete koje ima viziju da radi u Subotici, a da sasvim sigurno bude u prednost ako bude znalo i poznalo dovoljno meru nemački jezik. Pored dobrodošlice koje su domaćini poželjali prisutnim gostima i učesnicima festivala, Runje i Vučinić su podsjetili na značaj bilingvalnosti, a nakon njih reč je dobio dr. Boris Melrat, koordinator za podršku nastave nemačkog jezika u školama jugoistočne Evrope. U svom govoru dr. Melrat je pohvalio održavanje kulture jezika u Subotici, naročito rad trilingvalnog vrtića Palčica, kao i razrede koji pohađaju nastavu na nemačkom jeziku u gimnaziji. Također kao most između vrtića i srednjih škola, dr. Melrat je najavio bilingvalnu mađarsko-srpsku i nemačko-srpsku nastavu u osnovnoj školi 10. oktobar, koji će Nemačka pomoći slanjem dva profesora. Nakon što je Saša Vučinić podelio poklone učesnicima festivala, mališani iz Baje otvorili su festival svojom tačkom pre nego što će pozornicu prepustiti svojim vršnjacima iz Hrvatske i Srbije. To je u stvari tekovina kulturnog dostignuća ovih sredina, da se od malih nogu deca uče da žive jedni pored drugih, i jedni sa drugima da razumevaju jezik jedni drugih i da u stvari poštuju sve narode koji žive u određenom gradu i da im poznaju jezike. Ekonomski fakultet u Subotici danas slavi 51 godinu od osnivanja. Godišnjica je simbolično obeležena u svečanoj sali fakulteta gde je prisutne pozdravio dekan ekonomskog fakulteta profesor dr. Nenad Vunjak. Prošle su mnoge generacije studenata koje danas predstavljaju ugledne privrednike, preduzetnike, profesore, menadžere, finansijske institucije i institucije javnog sektora. Fakultet je sa finansijskog stanovišta stabilna institucija i za isti se može reći poznata izreka, ja sam je napisao ovako: putu igumane i ne misli na manastir. Dekan Vunjak je u svom obraćanju istakao da je Ekonomski fakultet akreditovana visokoškolska institucija u sastavu Univerziteta u Novom Sadu, u kojoj se nastavni proces više od 30 godina uspešno realizuje na dve lokacije, u sedištu fakulteta u Subotici i na odeljenju fakulteta u Novom Sadu. Tokom proteklih 50 godina zvanje diplomiranog ekonomiste po četvorogodišnjem akademskom programu steklo je preko 14.000 studenata, a diplomu osnovnih akademskih studija prema trogodišnjem programu oko 450 studenata. Na fakultetu je odbranjeno više od 420 magistarskih radova, a u protekle 3 godine 50 kandidata steklo je zvanje diplomirani ekonomista master. U zvanje doktora nauka promovisano je preko 300 kandidata. Tokom niza godina postojanja fakultet je na jedinstven i prepoznatljiv način uticao na kvalitet života u regionu, dajući doprinos na polju obrazovanja ekonomista, menadžera i poslovnih informatičara. Na današnjoj svečanosti profesorima koji su dugogodišnji predavači na fakultetu i koji su doprinuli njegovom uspešnom radu svojim zalaganjem uručene su zahvalnice. U organizaciji Ekonomskog fakulteta sutra će se u Ekocentru na Paliću održati 16. po redu međunarodni naučni skup Strategijski menadžment i sistemi podrške odlučivanju u strategijskom menadžmentu. Skup će početi u 10 časova, a ovogodišnja tema je planiranje i kontrola u strategijskom upravljanju. Komisija za dodelu zvanja i priznanja Skupštine grada objavila je javni poziv za učešće u predlaganju građana i organizacija na teritoriji grada Subotica za dodelu zvanja počasni građanin i priznanja pro urbe. Pismeni predlozi sa obrazloženjem mogu se do 20. maja poslati ili predati Skupštini grada Subotica, Trg Slobode 1, sa naznakom za Komisiju za dodelu zvanja i priznanja. Tekst javnog poziva se nalazi na sajtu grada www.subotica.rs. Javno komunalno preduzeće Parking obaveštava građane stanare koji imaju mesečnu pretplatu da ukoliko je prilikom registracije vozila došlo do promene registarskog broja, to najkasnije u roku od 2 radna dana jave preduzeću kako bi se izbjegli eventualni nesporazumi. U tom periodu će se izdate doplatne karte stornirati, a nakon toga se one naplaćuju. Parking moli svoje klijente da obrate pažnju na obaveštenja o isteku pretplate koju im kontrolori ostavljaju na vozilima.
U okviru takmičarskog programa 18. Međunarodnog festivala pozorišta za decu, sutra će se na sceni pozorišta Kostolanje Deže od 10 časova predstaviti pozorište iz Firence sa predstavom Faust Faust, a od 18 časova Irkutsko pozorište Lutaka iz Rusije sa predstavom Priče sa nebeskog tavana. Na sceni Jadran će od 12 časova Slovenački forum Ljubljana igrati predstavu Raspevani zamak, a od 20 časova će nastupiti Oblasno pozorište Lutaka Alakaj iz Kazahstana sa predstavom Ko konjima plete grive. U okviru pratećeg programa će u bioskopu Eurocinema sutra u 10 časova početi projekcija filma Božić Bata i Čarobni panj. Od 13 časova u gradskoj biblioteci će se održati promocija knjige Roberta Takarića 6 i po najgorih muvanja od postanka sveta, dok će u 21 čas u hotelu Patria biti predstavljena knjiga Sergeja Obrascova Moja profesija. Svi programi festivala besplatni su za sve posetioce. Od sutra do subote će se u našem gradu održati 16. Međunarodni pozorišni festival Dadras u organizaciji Amaterskog kulturno-umetničkog društva Ivo Lola Ribar, a pod pokroviteljstvom grada Subotica i Ministarstva prosvete Srbije. Članovi Banjalučkog Nevid teatra će sutra u 14 časova i 30 minuta u gradskom autobusu na liniji broj 16 izvesti monodramu Radiodrama, a u 18 časova u Konobi Kujundžić predstavu Artaud Luda. U 20 časova će na sceni Okuda mladost početi predstava Tot je life u izvođenju dramske radionice Cekom iz Zrenjanina. Ulaz na sve predstave je slobodan. U Artibioskopu Aleksandar Livka se odvijaju projekcije u okviru manifestacije Dani mađarskog filma u Vojvodini. Sutra u 19 časova biće prikazan dokumentarni film Na koncu, a u 21 čas 4 kratka igrana filma povezana u jednu celinu East Side Stories. Od sutra do srede 25. maja će se u bioskopu Eurocinema prikazivati film O bogovima i ljudima. Projekcije počinju u 20 časova. Iz Elektrodistribucije Subotica saopštavaju da će zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra doći do prekida u isporuci električne energije u vremenu od 8 do 11 časova u Subotici u ulicama, deo Bajskog puta između Hanibala Lučića i Gajeve sa okolinom, Ištvana Lukača sa okolinom, Iriškog venca sa okolinom, deo Gajeve od Ivane Brlić-Mažuranić do Bajskog puta sa okolinom i Gostivarska sa okolinom, zatim od 8 do 17 časova u Malim pijacama, na delu ulice Strana Kireška od kućnih broja 58 i 103 do Bolmanskog puta. Od 8.30 do 13.30 strujanje će biti u naseljima Krivaja, Bački Sokolac, Tomislavci i Gornja Rogatica, a od 9 do 12 časova u Subotici u ulicama, početak Beogradskog puta do Blaška Rajića, kraj Maksima Gorkog, početak Palmotićeve do Unske, početak Ruđera Boškovića, Mihajla Radnića, početak Karola Milodanovića, početak Marka Oriškovića, Banacka, Đure Danišića, Dositejeva, početak Vladimira Gortana, Kumičićeva od Matije Gubca do Beogradskog puta, Viška, Ivangradska, početak Skerlićeve do Blaška Rajića, početak Dinka Šimunovića i Zadarska. Vreme sutra, toplije i pretežno sunčano, vetar slab istočni i jugoistočni, pritisak iznad normale, minimalna temperatura 12, a maksimalna oko 26 stepeni. Ko voli Srbiju, neka dođe i pokaže. Ko želi da igra za Srbiju, neka uradi i dokaže. Opravdanja i izgovori ne važe. Svi zajedno, jedan tim i da niko ne otkaže. 4. juna, veliko spremanje Srbije. Očistimo Srbiju, zajedno!